Uslovi na stazi su bili otežani zbog vetra i niske temperature, minus 12 stepeni, ali to nije sprečilo učesnike koji su imali priliku da i pored napora uživaju u prelepim zimskim pejzažima Zlatibora. Na akciji je učestvovalo 11 planinara, a svi su članovi planinarskog kluba Tornik. Dužina staze je bila 11,5 km, a ukupan uspon 460 metara. Svi zainteresovani ljubitelji planinarenja mogu postati članovi planinarskog kluba Tornik. Cena godišnje članarine iznosi 600 dinara za nove članove, dok stari članovi koji poseduju karticu plaćaju 500 dinara. Sledeća aktivnost je uspon na Trem u okviru republičke akcije 27. februara, dok će na teritoriji Zlatibora sledeća akcija biti planinarska staza do manastira Uvac 13. marta. Zainteresovani za učešće, za detaljnije informacije o akcijama se mogu javiti na broj 064 1565 578, vodič Marko Džambasović.